Još samo jednu stvar sam zaboravio reći, promptan smjena ministra, imenovanje novog ministra Habijana. Iako su mi očekivali da će novi ministar energetike postati gospodin Mislav Šimatović, jer je pokazao možda najveću budnost u medijima, izbor je pao na gospodina Habijana. Mi smatramo da je to šteta, jer bi Habijan bio puno bolji ministar zdravstva, zašto je kompetentniji nego za ministra gospodarstva, ali evo, potrošili su ga na tu funkciju.